Zahvaljujem, predsjedavajući. Evo, ja koristim priliku da pozdravim predstavnike glavne službe za reviziju, ministre, predsjedavajuće, kolege, narodne poslanike. Evo, ja ću dati svoj osvrt vezano za izveštaj o provedenoj finansijskoj reviziji konsolidovanog godišnjeg finansijskog izveštaja za korisnike budžeta Republike Srpske za 2023. godinu. Ono što mi je žao što danas ovdje nemamo prisustvo svih ministara, a mislim da je najmanje poštovanje prema glavnoj službi za reviziju bilo danas da su svi ministri i čitava vlada bila danas ovdje, jer se radi o njihovim izveštajima, odnosno izveštaj njihovih ministarstva. Bilo bi dobro da su danas ovdje da vide kako im rade službenici, evo ako su ministri političke ličnosti i ljudi koji se postavljaju politički, mislim da bi pomoćnici ministara i radnici u ministarstvima trebali da upoznaju svoje resorne šefove kako je stanje u ministarstvima. Kao ona narodna, kako kaže, riba smrdi od glave, ja sam ubijeđen da ova izveštaj danas koji je samo blago stanje kako je u ministarstvima, a ja sam ubijeđen da je sigurno i lošije nego što je i ovdje napisano. Krenut ću sada hronološki kako je urađen ovaj izveštaj i konstatovati određene nepravilnosti koje je glavna služba za reviziju konstatovala, a koji su toliko pravljene namjerno da je dokaz nepoštovanja zakona u svim ministarstvima maltene. A bez obzira na sve to, opet mišljenje je bilo pozitivno ili sa rezervom za većinu ministarstava, pa između ostalo krenut ću ovako. Kaže, Ministarstvo porodice, omladine i sporta, Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, Ministarstvo rada za boračku i invalidsku zaštitu, Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite, Republička uprava za obnovu i izgradnju, Republička uprava civilne zaštite, Agencija za agrarna plaćanja, svi su zbog povećanog obima posla vršili zapošljavanje na određeno vrijeme na period duži od 6 mjeseci. U Ministarstvu zdravlja, u Ministarstvu porodice, omladine i sporta, Ministarstvu lokalne uprave, pa se postavlja pitanje, čemu služi zakon o radu koga ne poštuju ministarstva? Ovdje su na puna usta priče kako će se konkursi raspisivati, kako će poslove dobijati najbolji, pa čak i ono što možete da namjestite, a to je putem konkursa i komisije koje imenuje ministarstvo, vi to ne sprovodite. Nego ste se toliko osjelili da znači nećete da raspišete konkurs, da stavite u komisiju svoje ljude, da izbadujete one političke poslušnike, nego mimo toga primate ljude. E, to je zaista jedan dokaz bahatosti i nepoštovanja zakonskih propisa, kao što sam rekao, da sva ministarstva prilikom prijema radnika u radni odnos krše zakonske procedure, je zaista, a blago mogu reći, nepošteno, pa mogu reći slobodno i bezobrazno. U Ministarstvu rada i boračko invalidske zaštite, Ministarstvu porodice, omladine i sporta, Republičkoj sekretarijatu za raseljena lica i migracije, Ministarstvu pravde i preduzetništva, Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite, Ministarstvu energetike i rudarstva, Republičkoj direkciji za izgradnju, pa i u tehničkoj školi Banja Luka, javnoj ustanovi gimnazija Banja Luka, također se krše propisi kada je u pitanju prijem radnika. Neshvatljivo mi je da ministarstva koja treba i da budu reper nižim organizacijnim jedinicama kako se vrši prijem radnika i kako se posluje, krše zakone, najosnovnije, a to je zakon o radu. Ministarstvo uprave i lokalne samouprave, zapošljavanje i popunjavanje upražnjenih radnih mjesta nije vršilo u skladu sa kadrovskom planu za tekuću godinu. Ministarstvo trgovine i turizma, izvršen je prijem određenog broja pripravnika bez provedene konkursne procedure. Republička uprava za geodetske i imovinske poslove zaposlenicima je mimo određenih zakonskih procedura produžavala radni odnos na više od 6 mjeseci u toku kalendarske godine. Znači, sva ministarstva rade mimo zakona. I postavlja se pitanje šta je to na osnovu čega ova ministarstva dobiju pozitivno mišljenje kada osnovni zakon rade ne poštuju i prijem radnika. Kod ministra prosvjeti i kulture na određenim putnim nalozima za službena putovanja u zemlji nije upisan cilj putovanja, datum podnošenja putnog naloga, izveštaj o putnom nalogu. Republička uprava za civilne zaštite putne naloge ne sadrže lica koja su išla na put, odnosno popise lica koji su obavljali službena putovanja, kao i broj registarskog vozila s kojim se išlo na putni po putnom nalogu. Datum povratka i datum polaska na put. Pa ja mislim da je ovo i djeca u osnovnoj školi znaju. Šta je ovaj gospodin ministar prosvjeti i kulture popunio ako nije popunio datum polaska, datum povratka i auto koje je koristio? Šta je popunio u putnom nalogu? Kako je mogao da naplati na blagajni bilo šta? Znači, ovdje je bio putni nalog, unesena samo izgleda cifra koliko je njemu trebalo za taj putni trošak. Šta je popunio ako nije ovo popunio? Ja i ne znam da se išta više popunjava osim ovih osnovnih podataka. Ko je išao, svrha putovanja, datum polaska i datum povratka? Zamislite kad ova 4 podatka nemate, pa kakav je to putni nalog? Pa to ja mislim da je, da ne kažem bezobrazno, ali zaista je tako, neshvatljivo.
i da se to dešava ljudima koji su ministri, koji su pomoćnici ministara, ljudima koji rade u ministarstvima, pa ne možete reći da ovo nije zla namjera. Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite nije vršilo umanjenje troškova dnevnica za službena putovanja kojima se obezbeđivala ishrana. U ministarstvu ne znaju kako se isplaćuju putni nalozi. Pa kako će znati oni ljudi u malim školama, po selima i da ne nabrajam druge organizacione jedinice gdje imaju možda jednog samo računovođu. Ministarstvo ne zna kako se popunjava putni nalog i kako se naplaćuje. Kaže dalje, Poreska uprava, dio putnih naloga za službena putovanja u inostranstvo ne sadrži vrijeme prelaska granicu, pa je obračun dnevnica vršen od časa polaska na službeno putovanje do časa povratka u zemlju. A što ne zna i ovo i ministarstvo, već i Poreska uprava ne zna. Zamislite da službena putovanja za inostranstvo se naplaćuju od momenta polaska iz Banja Luke do momenta povratka u Banja Luku. I da oni ne znaju da prelaze granicu, da trebaju da naprave nove obračune kad su u pitanju prelazi granica. I nemojte mi reći da je ovo slučajno i da je ovo neznanje. Ovo je namjera. Ovo je namjera. Čista namjera, sigurno i zloupotreba položaja kada je u pitanju putni nalozi. Dalje, Ministarstvo uprave i lokalne samouprave nije uspostavilo adekvatno razdvajanje dužnosti kojima se sprečava da jedno lice istovremeno odgovorno za odlučivanje, izvršenje, evidentiranje i kontrolu. Ministarstvo lokalne uprave i samouprave, zamislite gdje jedno lice vrši sve ovo. A s druge strane imate brojne seminare gdje predstavnici ministarstava idu gdje se upravo ovaj metod interne kontrole primjenjuje i na kraju krajeva uči. Da ministarstva koja trebaju to da rade, ne rade. Zamislite jedno lice i odgovorno i kontrolno i izvršno u jednom postupku. Pa ja zaista ne znam kako je moguće da takvi ljudi uopšte radi u ministarstvu, a da ne kažem da rukovode ministarstvima. Dalje, Ministarstvo energetike i rudarstva, Republičkom sekretarijatu za raseljena lica i migraciju i Republičkoj upravi civilne zaštite, putni nalozi za vozila nisu popunjavani u skladu sa članom 7 pravilnika o popuni putnih naloga, jer ne sadrže podatke o vremenu polaska i dolaska, relaciju kretanja i pređenih kilometra. Evo je još gorije nego ovo što smo imali. Ja ne znam kako ovaj putni nalog se uopšte može naplatiti i kako nije ove ljude koji rade u ovim ministarstvima sramota da ovakav putni nalog predaju na naplatu. I baš me interesuje kako su ih isplatili, odnosno kako su realizovali ovaj putni nalog. Ako na putnom nalogu nemate popunjene ove podatke, vrijeme polaska, vrijeme dolaska, relaciju kretanja i pređene kilometre. To nema. Pa šta je upisao? Samo ime i prezime i cifru koja mu treba, odnosno koju je potrošio. I vjerovatno prikačio neke račune. A vidjeli smo u prethodnom izveštaju da i za one putne naloge gdje su naplaćivali dnevnice za putne troškove su vjerovatno zakačivali i račune o reprezentaciji pa su prikačili uz ove račune. Ovdje može biti samo da su donosili mnogo veće račune od ovih dnevnica, pa onda kaže nemoj mi naplaćivati dnevnicu 24 marke, a onda priloži tamo par stotina ili par hiljada računa. Imali smo jednu situaciju u Narodnoj skupštini ovdje prošle godine o kojoj smo raspravljali. Između ostalo, kaže, preporučuje se Vladi Republike Srpske da obezbijedi da se postavljanje ministara i pomoćnika i direktora u organizacijim dijelama Republičke uprave vrši u skladu sa zakonom o državnim službenicima. Evo je najbolji latentni primjer kako ova vlada ne poštuje zakone svoje. I postavlja se pitanje kako mi možemo da utičemo na niže organizacijne jedinice da poštuju zakon ako vlada prilikom izbora pomoćnika ministara, državnih službenika u okviru svojih resora ne poštuje zakon. I ta jedna praksa će se, čini mi se, prenijeti na niže organizacije jedinice, jer vidim sad da su pojedine i lokalne zajednice za sve ono što rade i što krše propise, opravdanje traže da to rade i drugi. I jednostavno doćemo u situaciju da niko više nikakve propise ovdje neće poštovati, jer očigledno nikakvih sankcija za takve prestupnike nema. Pričat ću ime kluba. Odgađanje poreskih obaveza, odnosno poreskih dugova. Postavlja se pitanje ovdje. Ko je nadležan i ko ima ovlaštenja da prolongira poreske obaveze? Kako je moguće da se pojedinim privrednim subjektima, konkretno govorim u Bijeljini, prije par dana sam razgovarao sa jednim privrednikom kome su blokirali račun gdje ima jednog zaposlenog za neizmirene obaveze od 60 dana. Ovdje se postavlja pitanje. Odgađanje plaćanja poreskog duga vrši se isključivo po političkim nalozima. I najveće institucije koje trebaju da plaćaju poreske obaveze ne plaćaju. Vratit se unazad niz preduzeća, ustanova koje su međuvremenu ugašene, su ostali neplaćeni poreske obaveze, počev od procesa privatizacije do ovih posljednjih primjera gdje smo imali da određene banke nisu izmirile svoje obaveze, konkretno evo govorimo o Vobar banci u Bijeljini gdje su iz stečajne mase djelimično se naplatili povjerioci, ali da su radnici ostali bez povezanog staža.
pa se postavlja pitanje kako je moguće da se pojedinim ljudima prolongira plaćanje obaveza po par godina gdje su iznosi milionski, a da određenim privrednim subjektima koji imaju par zaposlenih blokirate račune za 60 dana i da ih ne odblokirate dok ne izmire kompletan dug. Znači da se ovdje, kada je u pitanju plaćanje poreskih obaveza i odgađanje, vrši isključivo po političkoj liniji. Dalje, kompenzacioni fond. Ukupno izvršenje računovodstvenog fonda po osnovu kompenzacionog fonda iznose 15.565.000 konvertibilnih maraka. Fond solidarnosti za obnovu Republike Srpske 16.000. Iz kompenzacionog fonda u toku 2023. godine izvršeno je plaćanje sljedeće. Zdravstvenom sektoru 556.000, sektoru privrede 650.000, sektoru turizma 500.000. Za sanaciju štete iz provođene mjera subijane afričke kruge 7.426.000, fond za zapošljavanje 2.000.000, pomoć opštinama Bratunac 750.000, Berković 200.000, Foča 300.000, Petrovac 90.000, grad Trebinje 500.000, nacionalnom parku Sutjeska Tjentište 230.000. E sad se vraćam na jednu tačku od prethodne sjednice kada je gospodin ministar Vojin Mitrović rekao nemate projekte iz Bijeljine. Kakvi su projekti ovdje bili da kompenzacioni fond dao ovim opštinama? Nikakvi. Čista politička priča. Zašto iz kompenzacionog fonda niste doznačili pomoći opštini Bijeljina ili gradu Banja Luka, odnosno gradu Bijeljine i gradu Banja Luka, nego opravdanje kad se ne da u Semberiju i u Bijeljinu kaže se da nismo imali projekte. A upravo je za ove opštine glavna služba za reviziju konstatovala da nisu aplicirali u skladu sa zakonom za pomoć. To se vidi na strani 20, gdje između ostalog je revizija konstatovala, pa kaže, prilikom odobravanja sredstava iz kompenzacionog fonda nisu bili ispunjeni uslovi za dodjelu istih privrednim društvima. Zvornik stan 650.000, Bratunac 750, Foča 300.000, Milići 300.000, Novi grad 780.000, grad Trebinje 500.000. Evo kako dijele pare iz kompenzacionog fonda. Ono što je još bitno reći, kompenzacioni fond je prestao da radi i nastavlja se fond solidarnosti, pa se postavlja jedno pitanje logično. Da li i gašenje ovog kompenzacionog fonda se ide na princip da se nešto ugasi, da prestane da postoji kako niko ne bi odgovarao za utrošak ovih sredstava? Ne može se jedan kompenzacioni fond koji je potrošio ovoliko para ugasiti tek tako. Mislim da je ovdje, između ostalog, trebala Vlada Republike Srpske da naloži da glavna služba za reviziju uradi reviziju kompenzacionog fonda prije zatvaranja. Zašto to govorim? Zato što se jedan sudski postupak vodi u Bijeljini, kada je u pitanju direktora agrarnog fonda, gdje je kompletna odgovornost iz kompenzacionog fonda za utrošak sredstava prebačena na direktora koji upravlja agrarnim fondom, a ljudi iz kompenzacionog fonda apsolutno nikakve odgovornosti nemaju. Iako znamo da je kompenzacioni fond osnovan kao pomoć u vrijeme korone, u Bijeljini su doznačena sredstva koja su dobra, dobro su iskorištena za infrastrukturu, ali koja nikakve veze nemaju sa koronavirusom. Pa se postavlja pitanje kako je moguće da jedan direktor i dan danas bude u sudskom procesu i suspendovan, a da s druge strane niko iz kompenzacionog fonda koji je doznačio sredstva nije odgovoran. Ja mislim da je ovaj upravni odbor kompenzacionog fonda koji je doznačio ova sredstva, a koja su trebala u Bijeljini u vrijeme opoziva gradonačelnika Petrovića, isključivo su za tu namjenu i prebačena, da je trebalo prije ove ljude kompenzacionog fonda privesti pravdi, odnosno veća odgovornost je njihova nego direktora agrarnog fonda koji je dobio nalog samo da ta sredstva utroši. Pa je i to pitanje, da li je ovo princip kao IRB ili Bobar banka ili Elektrokanja da se ono što je bila najveći zloupotreba zapali, ugasi i da prestane da postoji, jer je to najbolji način da se određena nepravilnost i neregularnost prikriju. Javne investicije. Između ostalog, u budžetu za 2023. godinu sam govorio i prošli put za Bijelju, ništa nije bilo predviđeno iz javnih investicija. Evo imat ćemo budžet sad za 2025. godinu, pa ćemo predložiti određene amandmane, kad je u pitanju i grad Bijelja, da dobijemo određena sredstva. Ali ono što je žalosno da danas nema gospođe Zore Vidović ovdje, ja sam očekivao da će ona biti danas, pa da vidimo što bi rekli da li laže koza ili rog, da li je tačno da je 400 miliona konvertibilnih maraka deficit za 2023. godinu, da li je tačno da su obaveze za fond zdravstva samo 20 miliona prenesene iz 2023. u 2024. godinu. Zašto to govorim? Zato što ministrica Zora uvijek kaže ima para, budžet je stabilan, nemoj da se sikerate. Evo, glavna služba za reviziju je konstatovala ovaj deficit i prenos ovih sredstava koji su neizmirene iz 2023. godine. Pa bi dobro danas biti ovdje i čuti mišljenje iz Ministarstva financija,
Da li su ovo podaci koje je glavna sudija za reviziju konstatovala, završavam, tačni ili ne, ako nisu, dajte argumente pa da vidimo ko nije u pravu i koji izveštaji nisu tačni. Hvala vam.